Opšte oduševljenje i ogromnu pažnju posetilaca 40. Međunarodnog sajma turizma u Beogradu izazvao je nastup Udruženja Srpsko-Grčkog prijateljstva i Rida iz Sremske Mitrovice i malih folkloraša folklorne grupe Dankovo iz Paraćina na štandu počasnog člana ovogodišnjeg sajma turizma Republike Grčke. Sofija Lazaridu, direktorka Grčke turističke organizacije, izrazila je veliko zadovoljstvo zbog nastavka uspešne saradnje sa srpskim udruženjima. Grčka je ove godine počasni član na sajmu turizma i imamo veliku čast i sreću što učestvujemo, budući da imamo jako dobru saradnju sa Srbijom, sa kojom nas vežu godine prijateljstva i ljubavi. Već 3 godine za redom sarađujemo sa folklornom grupom Dankovo iz Paraćina i udruženjem Irida iz Sremske Mitrovice, ali jedna stvar koja je karakteristična sada je to što po prvi put oni zajedno nastupaju i tako krase naš štand. Direktorka Grčke turističke organizacije podsjetila je na veoma uspešan nastup orkestra Mikis Theodorakis iz Amfilohija pre 2 godine u Paraćinu u organizaciji Grčke ambasade i turističke organizacije opštine Paraćin i dodala. Svakako možemo da organizujemo takav vid saradnje i ukoliko nas pozovete, odazvaćemo se. Mališani iz folklorne grupe Dankovo uspešno su još jednom reprezentovali Paraćinsku opštinu i pobrali brojne aplauze. Ovo je već 3. godina da mi nastupamo na štandu Grčke ambasade, odnosno Republike Grčke i njihove organizacije ovde u Srbiji. Predstavnici folklorne grupe Dankovo, odnosno članovi, danas su odigrali igre iz Obrenovca i Pčinje i predstavili tu našu srpsku tradiciju. Pored nas nastupili su i članovi Hora i Rida iz Sremske Mitrovice i oni su predstavili grčki deo te manifestacije, tako da evo, ovo je jedna proslava grčko-srpskog prijateljstva i nadamo se dalje saradnje. Izuzetna prilika za druženje i saradnju krunisana je zajedničkom igrom na simboličan način potvrđujući neraskidive veze Grčke i Srbije.